11-godišnji dječak teško je povrijeđen kada ga je jutros u Bijeljini udarilo vozilo, te je zadržan na liječenju. Nezgoda se dogodila u 6:51 u ulici Srpske vojske. U nezgodi su učestvovali vozilo Ford Fiesta kojim je upravljao MS i pješak rođen 2011. godine koji je u ovoj nezgodi zadobio teške povrede i zadržan je na daljem liječenju u bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini, rekli su u policijskoj upravi Bijeljina. Na području policijske uprave Bijeljina od danas do kraja maja bit će pojačana kontrola učesnika u saobraćaju savremenim radarskim sistemom za kontrolu brzine motornih vozila, najavljeno je iz ove uprave. Iz policije napominju da je cilj ove kontrole prevencija saobraćajnih nezgoda u kojima je neprilagođena i nepropisana brzina dominantan uzrok teških oblika saobraćajnih nezgoda na području policijske uprave Bijeljina. Kontrola brzine kretanja bit će prevashodno na magistralnim putnim pravcima, na lokalitetima gdje se najčešće događaju saobraćajne nezgode sa nastradalim licima, kao i na području ulične mreže grada Bijeljina, precizirali su iz policije. Udžbenici skuplji za 30% je realnost koja nas je ove godine sačekala, ali o toj realnosti ne moraju brinuti roditelji osnovaca sa područja grada Bijeljina, poručio je na Međunarodni dan porodice gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović. On kaže da će akcija dodjele besplatnih udžbenika biti izvedena po prvi put u Bijeljini, a najavljuje da će ova akcija trajati svo vrijeme njegovog mandata. Svim školama su upućeni zahtjevi da dostave spiskove učenika i javno molim sve škole da dostave spiskove najkasnije do 18. maja kako bi se što prije pokrenula javna nabavka. Ovom prilikom zahvaljujem se Ministarstvu prosvjete i kulture od kojeg smo u najkraćem roku dobili odgovor da će oni finansirati kupovinu udžbenika za djecu od 1. do 4. razreda osnovnih škola, zatim za učenike od 5. do 9. razreda koji su treće i naredno dijete po redu roditelja u porodicama sa troje i više djece, kao i učenicima osnovnih škola koji su pobjednici republičkih takmičenja. Tako da će grad finansirati udžbenike za svu ostalu djecu od 5. do 9. razreda osnovnih škola, saopštio je Petrović. On je dodao da će se potruditi da od sljedeće godine grad finansira udžbenike i za sve srednjoškolce sa prosjekom 5.0, kao i za pobjednike na republičkim takmičenjima. Beogradskom horu Braća Baruh pripao je Grand Prix 21. festivala majske muzičke svečanosti, koji je sinoć zatvoren u Bijeljini. Kroz Bijeljinu je ovog vikenda prodefilovalo 35 horova iz 25 gradova i zemlje iz okruženja, koji su se takmičili u 8 takmičarskih kategorija. Osim horskih, bila je i kategorija solo pjevača, kao i kategorija pravoslavne duhovne muzike. Gradonačelnik Ljubiša Petrović, koji je svečano zatvorio festival, istakao je da gradska uprava sa ponosom podržava ovaj festival, jer vjeruje da su ovakvi događaji važni za društveni i svaki drugi razvoj lokalne zajednice. Sutra nas očekuje toplo i pretežno vedro jutro, a već tokom prijepodneva oblačnost će doći sa sjevera i počeće postepeno da jača i da se širi ka ostalim predjelima donoseći prolazne padavine. Popodne će biti nestabilno uz čestu pojavu pljuskova sa grmljavinom, a mjestimično će biti uslova za lokalne nepogode uz moguću pojavu grada. Uveče i tokom noći u većini predjela bit će oblačno uz slabu kišu. Jutarnja temperatura vazduha će se kretati između 12 i 17 stepeni Celzijusovih, a najviša dnevna u intervalu od 25 do 31 stepen Celzijusovih.